U Vršcu je održano takmičenje u obaranju ruku Vršac Open. Učestvovali su takmičari iz cele Srbije. Snaga, adrenalin i vrhunska konkurencija. Vršac je ponovo bio centar obaranja ruku u Srbiji. Takmičenje Vršac Open okupilo je oko 60 takmičara iz 20 klubova, a organizatori već najavljuju još veći i ozbiljniji događaj naredne godine. Ja mogu sad zvanično da vam kažem da će ovo biti tradicionalno. April će biti mesec rezervisan za Vršac. Mislim da ovako dobra organizacija, tačna, ovako lepi uslovi će dovesti sledeći put sigurno sa mnogo veći broj takmičenja. Mi planiramo da možda to bude i neki možda evropski kup ili svetski kup u obaranju, da to bude 2 ili 3 dana. Obaranje ruku u Srbiji je u ekspanziji, raste broj klubova, takmičara i međunarodnih nastupa. Sportsko obaranje ruke postoji više od 40 godina u svetu. U Srbiji savez postoji od 2010. godine i od 2015. godine redovno učestvujemo na evropskim i svetskim prvenstvima. Sada trenutno u Srbiji postoji 28 klubova i preko 400 aktivnih takmičara. Da kvalitet ne nedostaje, potvrđuju i rezultati. Srbija ima evropskog i svetskog prvaka, što dodatno podiže nivo i domaćih takmičenja. Što se tiče takmičenja, stvarno je gala. Prvi put sam sad na ovako velikom takmičenju ovde. Domaćini su stvarno priredili jedan lep spektakl. Hala je lepa, ambijent, dosta takmičara, jaka konkurencija i stvarno mi je jako bilo lepo ovde. Ako se ovakav trend nastavi, Vršac Open bi uskoro mogao da postane nezaobilazna stanica na regionalnoj mapi obaranja ruku.